U Šidu je kao i u drugim gradovima Srbije održana manifestacija Dan više za odbojku. Učenici i nastavnici Srednje tehničke škole Nikola Tesla u Šidu bili su promoteri ovog sve atraktivnijeg sporta koji u posljednje vrijeme privlači sve više mladih. Odlučili smo se da uzmemo učešće u manifestaciji Odbojkaškog saveza Srbije, Dan više za odbojku. Deca su to zaista prihvatila sa oduševljenjem. Imamo dve ekipe, ekipe profesora i ekipu učenika. Inače, ovu akciju Odbojkaškog saveza Srbije podržala je i Evropska odbojkaška organizacija, tako da se danas odbojka igra u celoj Evropi, ne samo u Srbiji, ne samo u Šidu. Šid bi sa pravom mogao da ponese epitet grada odbojke, jer se u ovom trenutku u vojvođanskim odbojkaškim ligama takmiče čak 4 kluba iz grada na Šidini. Uvijek me privlačila odbojka, uvijek lijep mi je sport, nekako atraktivan i tako. Ovo je prilika da pokažemo možda neko na malo drugačiji način kako izgleda odbojka i da nije problem da se odbojkom bavi bilo ko. Trudimo se da popularizujemo odbojku što više i sve one dobre stvari koje prate odbojku da kroz rad kluba pokažemo u najboljem svetlu. Upravo ovakve i slične manifestacije kao i škole odbojke koje deluju u odbojkaškim klubovima u Šidu su i najbolja prilika da se najmlađi opredele za odbojku, jedan od naših najtrofejnijih sportova.